U Srbiji ne postoji dijalog o suštinskim temama od interesa za dobrobit njenih građana. Možda najbolji primjer onoga o čemu govorim jeste činjenica da je novi film našeg režisera Borisa Malagurskog Težina lanaca, treći deo, koji će doživjeti srpsku premijeru u nedelju u domu sindikata, bivšem, pa nakon toga i u gradovima širom Srbije, nijedan javni medij nije do sada objavio. Film je inače privukao pažnju svjetske publike, prikazan je u gradovima širom SAD, Kanade, Nemačke, Austrije, Švajcarske i drugih država. Ali u Srbiji je, čini se, sve drugo prioritet i to baš sada u danima kada je naša država u svjetskom vrhu po zagađenosti vazduha. Umjesto da sistem stavi pokretnije dijaloga o ovim temama, sistem ga ignoriše. Zato bih iskoristio ovu priliku da pozovem sve televizije sa nacionalnom frekvencijom i sve štampane medije da prekrše, po znakom navoda, zavet ćutanja o filmu Težina lanaca, treći deo, i temama koje u njemu autor Malagurski obrađuje. Te da konačno počnu da rade svoj posao, služe svoje svrsi, da budu u službi javnosti. Nadam se da će mi se kolege narodni poslanici pridružiti u tom pozivu, jer je to jedini put ka demokratizaciji društva i promjeni sistema koji zanemaruje životno značajne inicijative i probleme građana.